Svetličić, Ćirić, duel Ćirića i Sakića. Ćirić, povratna lopta, udarac, ispustio je loptu Milojević i da vidimo da li je to bio gol. Da, šutirao je Saveljić, da vidimo to još jedan put. 1:0 za Partizan, Saveljić. Da vidimo to još jedan put, povratna lopta Ćirića, iz pozadine Niša Saveljić, oštar udarac i Milojević nije uspio da zaustavi ovu loptu, iako je u jednom momentu izgledalo da ima loptu u rukama. Pogledajmo još jedan put, Saveljić sa oko 20 metara. Svetličić, lopta prema Ćiriću, prilika, prečka. Ćirić je pogodio prečku i dalje šansa 2:0. Strelac je Damir Čakar. Najbolji strelac Partizana, Damir Čakar, postiže 12. prvenstveni gol ove sezone i dovodi Partizan u vođstvo od 2:0. Prethodno je Ćirić pogodio prečku. Izvanredna akcija fudbalera Partizana. Pogledajte, Ćirić u šansi, prečka spašava Milojevića, međutim samo na kratko. Lopta je stigla do Čakara, sevnula je njegova levica i 2:0. Ivan Tomić, lopta prema Čakaru. Iz prve Čakar prema Hristovu, Hristov, 3:0. Odnosno Tomić, Ivan Tomić. U naletu Ivan Tomić je 3:0. Brza, jednostavna i precizna akcija Partizana. Pogledajte vi to. Tomić je proigrao Čakara i zatim stigao da sprovede loptu u mrežu. 3:0. Zaista divna akcija.